umesto rampe sa bar kodom za parkiranje, ovde je i dalje ograda na kapi lanac koji je odavno zarđao, pa zgrada aerodroma Morava, koja je izgrađena pre 4 godine, za sada liči na promašenu investiciju u kojoj je do sada uloženo preko 10 miliona evra. Ipak, ovo nedeljna poseta direktora aerodroma Nikola Tesla i novoosnovanog preduzeća Aerodromi Srbije ponovo je podgrela nadu da će vojni aerodrom Lađevci kod Kraljeva uskoro postati mešovito vojno-civilni Morava. Postoje 3 faze kroz koje aerodrom mora da prođe da bi bio otvoren. Na Moravi se privodi kraju 1. faza infrastruktura, 2. faza je tehnološko opremanje, a poslednja 3. faza je komercijalizacija. Aerodrom Nikola Tesla će u završetak 1. faze opremanje uložiti 300.000 evra. Mi gledamo znači ovaj aerodrom kao bratski aerodrom i u svakom smislu ne samo da hoćemo, nego je to naša dužnost i moja uloga. Uloga menadžmenta aerodroma Nikola Tesla je upravo to, da sposobimo sve srpske aerodrome, uključujući i Banja Lučki aerodrom. Jedan ovako vredan infrastrukturni objekat mora da zaživi, rekao je državni sekretar zadužen za vazdušni saobraćaj. Dakle, nećemo ovde napraviti priču koja će u startu biti gubitaš, pa ćemo to kao godinama kasnije da radimo, već će priča biti vođena na način da se zaista u najpovoljnijim ekonomskim uslovima omogući normalno funkcionisanje, onako kako je Saša Malošas najavio, i u realizaciji javnog avioprevoza, odnosno redovnog aviosaobraćaja. Letovi sa Morave povećali bi interesovanje za turističke potencijale Kopaonika i Vrnjačke Banje. Kraljevo otvorenjem aerodroma vidi šansu za početak privrednog oporavka. Mi kao lokalna samouprava, svako naš najosnovniji i najpriječi interes jeste osposobljavanje ovog aerodroma i mi smo u potpunosti spremni da pomognemo u njegovom puštenju funkcije. Proširenje i produženje piste i uređaj za noćno i sletenje po složenim meto uslovima na ovom aerodromu biće urađeni naknadno. Ukoliko ovo nedeljna obećanja budu ispunjena, aerodrom Morava do jeseni bi bio spreman za dnevne letove manjih aviona do veličine Boeinga 737-300 i Airbus 320. Grad će u neposlednjoj blizini aerodroma graditi kargo centar, a posao na aerodromu dobilo bi do 100 radnika.